Postojeća GIS jedinica sa obučenim kadrom i opremom u Raški uspostavljena 2017. godine sa ciljem da se unapredi lokalno urbanističko planiranje, upravljanje zemljištem i opšte opštinske usluge, biće nadograđena tako da obuhvati opsežnu bazu podataka. Realizaciju projekta Evropska unija će finansirati sa 84.750 evra, dok će iz lokalnog budžeta biti izdvojeno 17.645 evra. Kako se navodi u saopštenju programa EU-PRO, Evropska unija će preko razvojnog programa EU-PRO pomoći da se kroz realizaciju 19 projekata odabranih putem javnog poziva i vrednih preko 2 miliona evra razviju i unaprede geografski informacioni sistemi u 34 lokalne samouprave u regionu Šumadije i Zapadne Srbije i u regionu Južne i Istočne Srbije. Uvođenjem geografsko-informacionog sistema opštine u Srbiji imaju mogućnost da obezbede jedan od osnovnih preduslova za održivi razvoj. Postojanje podataka o onome što poseduju i kojim potencijalima raspolažu, opštine predstavlja osnov za ekonomsko planiranje i privlačenje investitora na lokalu. Poučeni iskustvima iz prethodnih projekata, nastavljamo sa podrškom u uvođenju geografsko-informacionog sistema, imajući u vidu značaj ove komponente iskazane potrebe lokalnih samouprava i neophodnost obezbeđivanja kontinuirane podrške za ove tipove aktivnosti, istakla je ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović. Evropska unija će pružiti podršku procesu uvođenja i razvoja GIS-a kroz nabavku softvera i hardvera kao i druge računarske opreme. Ovim će se lokalnim samoupravama omogućiti da na jednom mestu prikupljaju, obrađuju i upravljaju prostornim podacima i tako bolje planiraju razvoj, donose odluke i raspolažu resursima. Također, zaposleni u lokalnoj administraciji će kroz obuke biti osposobljeni za rad u geografsko-informacionim sistemima. Evropska unija podržava sve napore i ulaganja vlade Republike Srbije u digitalizaciju i uspostavljanje e-usluga. U skladu sa tim, GIS će pružiti nove mogućnosti lokalnim samoupravama da prikupljaju i koriste raznovrsne geografske podatke koji će povećati efikasnost u pružanju usluga građanima i investitorima. To je ono što mislimo kada kažemo Evropska unija za tebe. Očekujemo da će aktivnost značajno doprineti lokalnom ekonomskom razvoju Srbije, ali i daljem razvoju infrastrukture prostornih informacija Evropi kroz EU Inspire inicijativu koja vrši ovu vrstu regulative na nivou Evropske unije, rekao je šef delegacije Evropske unije u Srbiji, ambasador Sam Fabrici. Lokalne samouprave su prepoznale da kroz zajedničke inicijative mogu da promovišu svoje razvojne potencijale kao i da rešavaju zajedničke probleme, te će tako čak 8 od ukupno 19 odobrenih projekata biti realizovano u partnerstvu dve ili više lokalnih samouprava. Kroz razvoj GIS-a stvorit će se uslovi za unapređenje infrastrukture, bolje prostorno i urbanističko planiranje, promovisanje turističkih potencijala, očuvanje i promovisanje prirodnog, kulturnog i urbanog nasljeđa, kao i za popis i utvrđivanje vrednosti javne imovine. Kao krajnji rezultat ovih intervencija očekuje se da će se uvećati broj investicija, pa samim tim i radnih mesta. U skladu sa kriterijume javnog poziva, gradovi i opštine će finansijski učestvovati u realizaciji projekta sa ukupno 351.945 evra, dok će tokom sprovođenja projekta posebna pažnja biti usmerena na definisanje institucionalnog okvira i procedura za rad GIS-a, a uspostavit će se i saradnje relevantnih institucija na lokalnom i republičkom nivou koje se bave prostornim podacima.